Planovi za razvoj Doboja su ambiciozni, a u prilog tome idu i brojni kapitalni projekti koje će ova lokalna zajednica realizovati uz podršku republičkih institucija. Osim o projektima, na sastanku predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović sa predstavnicima gradske uprave razgovaralo se i o oživljavanju privrede u ovom gradu. U martu gradnja sportske dvorane, potom gradnja bolnice, a rješavaju se pretpostavke i za druge projekte poput zaštite grada od poplava. Uporedo s tim plan je da se oživi privreda, a velika šansa je u izgradnji industrijske zone, kaže predsjednica Cvijanović. Dodaje da Doboj ima šansu u saradnji sa republičkim institucijama, čija podrška nije upitna. Razmišljam o tome na koji način iskoristiti autoput definitivno da bude i služi, dakle, razvoju Doboja. I mislim da se pravi pretpostavke. I nisam slučajno pomenula poslovnu zonu, zato što vidimo u tome veliku šansu. Grad Doboj već razmišlja o lokacijama i objektima na kojima bi mogli da budu podignuti industrijski pogoni. Potrebno je, kažu, provesti procedure za prenos vlasništva nad zemljištem sa Republike na lokalnu zajednicu. U narednom periodu ćemo svakako sagledati još mogućnosti i tražiti potencijalno ljude koji su zainteresovani kako bi mogli da ustupimo te objekte na korištenje i otvaranje određenih pogona u tim objektima. Otvara se jedna mogućnost za dodatnu podršku kad je u pitanju zapošljavanje i podrška privrednom sektoru i poslodavcima koji hoće investitorima, bolje reći, koji žele da otvore određene biznise u Republici Srpskoj. Dakle, i to sam ih upoznao, to je jedna nova linija koju ćemo ići zajedno razvijati sa Srbijom i moram reći da polažem velike nade tu. Uz start-up projekte do 50.000 maraka i preko Zavoda za zapošljavanje, interes investitora mogli bi da probude i industrijske zone. O svim projektima naredne sedmice razgovarat će se na sjednici vlade koja će biti održana u Doboju. Vlada Srpske prethodnih godina u Doboju je uložila oko 120 miliona maraka, a tome bi trebalo dodati i ulaganja u putnu infrastrukturu od 1,5 milijuna tokom prošle godine.